Ambasador Srbije u BiH Ninoslav Stojadinović prilikom današnje posjete osnovnoj školi Srbije u Palama izjavio je da je vlada Srbije obezbijedila 800.000 evra za izgradnju sportske dvorane. To je uplaćeno vladi Republike Srpske i sada je ostalo da se sprovede tender za najboljeg ponuđača za izgradnju ove sportske sale uz školu Srbija i da se krene sa radovim. Ove sedmice organi škole će doneti odluku o raspisivanju tendera, izjavio je ministar prosvete i kulture Republike Srpske Anton Kasipović, te dodao da se nada da će sportska dvorana biti završena početkom nove školske godine. Nadam se naravno da će, zahvaljujući toj izuzetnoj donaciji vlade Republike Srbije, nešto novca ostati i za uređenje sportskih terena ovdje u dvorištu ove škole i da će ovo u stvari biti centar okupljanja mladih ljudi koji su skloni sportu i koji vole sport ovdje u Palama. Sportska dvorana osnovne škole Srbije dimenzija 1093 kvadrata moći će da primi 500 gledalaca. Direktor osnovne škole Srbija, Neđo Štrale, izrazio je zadovoljstvo što će učenici u narednoj školskoj godini imati sportsku dvoranu, te istakao da će školski organi već od sutra krenuti sa aktivnostima oko raspisivanja tendera. Znači imamo projektnu dokumentaciju i računam od potpisivanje ugovora sa najpovoljnijim izvođačem da nam treba negdje jedno 2,5 do 3 mjeseca za izgradnju sportske sale. Kad to kaže, mislim da imamo uređene već slačionice, znači imamo mušku, žensku za sudiju i za delegata. Isto tako možemo produžiti grijanje od postojeće kotlovnice, struju, vodu i tako dalje. Planiramo napraviti tu još jedno univerzalno igralište. I ako nam ostane novca, ja pretpostavljam da hoće još jednu teniski teren. Ministar prosvete i kulture Republike Srpske Anton Kasipović prilikom današnje posjete Palama obišao je novoizgrađen ekonomski fakultet te razgovarao sa rukovodstvom fakulteta. Vlada je u ovaj objekat uložila 5.100.000 maraka po primarnom ugovoru. Još jedan aneks nam slijedi da završim i to ćemo završiti vrlo brzo za dodatne radove i onda idemo na opremanje objekta. Obezbijedit ćemo sredstva i uvjeren sam dakle da ćemo sav posao praktično završiti za početak naredne akademske godine i da će to svakako biti jedna ozbiljna, kvalitetna pretpostavka za rad studenata, ali i profesora i naravno jedan od važnih uvjeta za akreditaciju univerziteta u Istočnom Sarajevu. Ovo je zaista dakle veliki i radostan dan za ekonomski fakultet i zaista ministar nas je obradovao i predsjednik vlade i mi smo zaista zajedno sa rektoratom univerziteta ovih proteklih pola godine zaista radili na izgradnji i opremanju ove zgrade i ja se nadam da ćemo od naredne dakle školske godine, kako je ministar kazao, biti u našem novom prostoru ekonomskog fakulteta. Kada je u pitanju studentski smještaj, ministar Kasipović je rekao da vlada Republike Srpske zajedno sa Univerzitetom u Istočnom Sarajevu i studentskim centrom radi na obezbeđivanju kreditnih linija za rješavanje studentskog smještaja u Palama, te dodao da obezbeđenjem kreditnih linija za Univerzitet u Istočnom Sarajevu i Univerzitet u Banja Luci u naredne dvije godine pitanje studentskog smještaja za narednih 20 do 30 godina biće skinuto sa dnevnog reda.